وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أن أختيت بتقوى الله عز وجل، وأحثكم على طاعته واتباع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في أقوالكم وأفعالكم وأحوالكم. وأذكركم بقول الله عز وجل في كتابه العزيز: بادعوا بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سأل الله العظيم، وقال رسوله عليه الصلاة والسلام في حديث الشريف المبارك: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. حمد إذا ربنا قدر الله سبحانه وتعالى، صلوات إسلام ربنا بشير مصطفى عليه الصلاة والسلام، نبوة يتشاسن ويوجه يبوليسي أصحابنا i svima onim koji slijede hak, istinu Islam do sudnjega dana. Hvala Allahu Dželešanuhu wa Dželešanuhu na blagodati Kur'an i Kerima. Hvala Allahu Dželešanuhu wa Dželešanuhu na blagodati sunnata Rasulullaha alaihi salatu wa salam. Hvala Allahu Dželešanuhu wa Dželešanuhu što je nama i vama ovdje nas pružio priliku da se sastanemo, da se družimo, da govorimo Allahu azza wa jalla, o Rasulullahu alaihi salatu wa salam i o mudrostima Kur'ana i Kerima, o lavinama hadisa Rasulullahu alaihi salatu wa salam i o propisima koji nas i vas uče, da ne budemo ovli, da ne budemo oni ljudi za koje ljude Allah Zelešanuhu u sebe zelanuhu garantuje propast, garantuje praznoću, već da budemo onih ljudi za koje Allah Zelešanuhu u sebe zelanuhu garantuje ljubav, milost, rahmet, sekinet, ispravnost i jako ubjeđenje, koje ubjeđenje vodi ka ženu. Na ime svega ovoga, danas su ovdje sa vama, spomenut ću i govorit ćemo jedan događaj koji se desio Musa alejhi salatu vesselam i jedan događaj koji je doživio poslanik alejhi salatu vesselam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To su dva događaja s kojim događajima je Allah subhanahu wa ta'ala dokazao i pokazao, objasnio Musa u alejhi salatu vesselam vrlinu poslanstva, vrlinu posljednjeg poslanika alejhi salatu vesselam, a Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem objasnio, podučio i rekao da nama objasni da ne smijemo da budemo ovli ili naši rečeno da ne budemo od onih ljudi koji sami sebe previše vode ili narcizi. Pa na ime svega ovoga, jedne prilike, prenosi se ovaj predaja, nekada predaja, sad je ispravno, da je Allah Zelešanuhu wa Dželešanuhu rekao, odnosno govorio sa Musom, alejhi salatu wa salam. O Musa, kaže, želiš li da bude bliži tebi nego riječi tvom jeziku? Želiš li, kaže, da budem bliži ja, kao gospodar svih svjetova, bliži tebi, nego misa u tvojom srcu? O Musa, kaže, želiš li da budem ja, kao gospodar, Allah Zelešanuhu u ozemlje zemanjemu, tebi bliži nego duša tvome tijelu? Ja Allah, na'anake, Allah je te voli, tako mi Allah te voli. Pa je Allah, azza wa jalla, rekao Musa alejhi salatu vesselam: o Musa, o časni,
čini salavate, odnosno uči salavat na Rasulullaha sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Nakon toga je Musa alejhi salatu ve selam zaplakao, a inače je rijetko plakao, pa rekao: "Wallahi haqqa wa huwa haqqa." Tako mi Allaha, Allah je istina i njegova svjetlost je istina. Ovaj požar Musa alejhi salatu ve selam je doživio na njegovom minberu. Nije slučajno što Allah je zadešao mu na zemlji za Galumu i učinio mu balek dva mjesta ili tri mjesta, odnosno u predajama se prenosi dva mjesta, ne hrad o minberu, da su to častan i svijetna mjesta. Sa kojih mjesta se govori je hak, istina. Sa kojih mjesta se govori o džihadu, o ljubavi prema Allahu Dželešanu i Zemlji za Galilu. I sa kojeg mjesta, kaže Rasulullah alejhi salatu ve selam, morate nekog uputiti, trebate nekog uputiti i kazati mu: "Kulli haqqa tuwalli sada qawla." Istinu, a makar i kao Boga. Samo ovaj ulazaj je vašu istinu. Jer Allah Dželešanu i Zemlji za Galilu Musa alejhi salatu ve selam opomenuje, sadio ti govorim u tazakar, razmisli malo, analiziraj zbog čega ti govorim ove stvari. Želiš li kaže da bude bliži i tebi nego duša tvoje tijelo? Naravno kaže da želi. Onda kaže nanesi se navat ili prouči, uči se navate na Rasulullaha sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. To je bilo neka vraćo, petak, prošle danas. Ima tu mužice, čuda i ljubav i počekaj kao da je zrešanu mu po zemlje negadu mu rekao Musa ovaj da se vrata u slanu. Druga predaja koju predaju bileži ima muslim gdje kaže: "Došao je velek Džibrila alejhi salatu ve selam, poznati velek, glavni velek, pa je rakao velika poslaniku sallallahu ta'ala alejhi ve selam prije žume namaza, pa on rekao: "Danas ideš na namaz." Poslanik se na vlasno tjera, a nije u sebe govorio: "Da, ide." Imat ćeš kažu sud pred sa mnom na jednom mjestu. Koje je to mjesto? Opet je rekao: "Nima, na času da je gledi. Da li je ovakvi u srpili sam još boli?" Pa je poslanik na vidi se vrati da se nam to prihvatio. I rekao je: "Na ima, ja to čekam." Čeka! Pa je poslanik se nadavno na ovaj njegov sedem. Zašao u svoje džanje u Medini. Kačio na svoje medelje. Čekao je Džibrila alejhi salatu ve selam sa mudrim riječima. Pa mu se Džibrila alejhi salatu ve selam obratio: "Ja Muhammed, išma šehteke, fe inneke vidi tu." Išma šehteke, fe inneke vidi tu, o Muhammed, ili ja Muhammed. Tri puta mu je ponovio počiti ga biti sratu u sramu. Kaže ko Muhammed je, živi koliko god hoćeš, išma žijete, farina kada je to, ali šta je da ćeš i ti ga umjeti? I ti ćeš ga ne umjeti. Živi koliko god hoćeš, da žena zna jedna dana da ćeš ti ga umjeti. Vala je hakla, vala je hakla, kaže poslanik se vala je hakla, ali je u sramu. Pa mu se opet posle toga obratio, o Muhammed je, sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Voli koga hoćeš. Voli koga hoćeš. Ali znaj da ćeš se kaže jednom danu ne rastati. I treća stvar koju mu je rekao Džibril alejhi salatu ve selam: "O Muhammede, sallallahu alejhi ve sellem, radi šta god hoćeš." Bukvalno ovakvim riječima se obratio: "Šta god hoćeš radi o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, ali znaj da ćeš potom biti nagrađen." I Džibril alejhi salatu ve selam je napuštio skupinu, odnosno odvojio se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu hutbu, taj dan, šutio nekoliko minuta. Pa su se prisutni mnogo uzbunjeni i čekali i nisu kako se dešava sa poslanikom sa obravom kada je do sada. Pa je poslanik Alejhi salatu ve selam
njegove šutnje, koja je šutnja bila mudra, a sada će biti tako mudra, zašto? Obratio se svojim pismom i rekao, tako mi ima dva, a, te rešavu mu o tebe radom, u čim rukama je moja, vaša i naša duša. Nisam do sada vidio i čuo čuli da ali i sada tebe se rama, da bi se sa ovakvim krupnim riječima obraća i direktnim riječima kao sada. A znajte koja je nabačio. A shabi meni, tako se obraća u slavnih sallahu ta'ala alaihi wa sallam. Tri savjeta koji savjeti su došli do mene od strane Allaha Zadršanu wa Zemlje Zeradomu preko mene kad živi da alaihi sallahu wa sallam su istina i spas. Asif i dunja, olakšanje dunjavu za nas, za vas. I ko se ne bude pridržavao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ova tri savjeta koje smo spomenuli, ljakne se dunja, neka bude dobro za dunjavu. I onda su prisutno rekli, Allahu amin, Allahu amin. Zbog čega? Zato što nam je vašo oholos, kibar, čalan, je jedan otrov koji truje duši. Otrov koji truje društvo, otrov koji truje familiju i otrov koji dovodi džehennem. Zato se spominje jedno mjesto, Zemharira, džehennem, znači kuća u kojoj ima gleda hladnoće, u toj kući, odnosno u tom mjestu, u tvoj podnavodnik i reboti, ima puno otrovi. Taj otrov je poslanik se na Allahu ta'ala alaihi wa sallam u ovom na hadisu spomenuo i rekao da je to otrov familije, otrov duše. Svoju dušu daraš ime i nemaš uspjeha niti na dunjalku, niti na ahiretu. Pa je poslanik se na Allahu ta'ala alaihi wa sallam rekao jednom je kumu nasu je rabbil alamin poručio nakon svog govora kuranski ajet. I ovom jednom dunjalku je rabbil alamin. Mi samo ustajemo i samo veličamo je rabbil alamin. Koga? Gospodara svih svjetova. Ako ko treba i kome se treba pokoravati ili govoriti o njemu i imati precizno rabbil alamin, Allah se dešava mu od tebe za rabbil. Pa nakon toga poslanik se na glavu kraja alamin od sebe rekao. Imao sam govor sa Allahom subhanahu gdje mi rekao, ako treba oholostiti nasku, ja bi je tebi pužio, ali to je haram, zabranjeno i nesmijeno da ima. Ako nismo shvatili, posle ovih savjeta, koje savjete je Allah zadušavno u ozirnjene narodu, preko Meleka, Džibril alejhi salatu vesselam, objasnio Musa alejhi salatu vesselam, Muhammedu sallallahu alejhi vesselam, i ostalim poslanicima, onda nećemo dalje pričati. Što treba radimo, kada fat kabu, onda neka dobro. Da li da malo razmislimo, da li da malo razmislimo i da li ima mjesta da sutra nam kažemo, o moj sine, sedi ti kod kuće, ne trebaš ići ženu. Trebaš! Namaz svako radi za sebe. Allah se dešavno u ovoj zemlji te radimo, u Kur'an i Kerimu kaže, na hrvim se da, volaću se ka, vore mi ovu na vlakaj. Klanjajte namaz i oni primili metka koji ispunjavaju misao vrijedno za tvaru da radi zeka. Moraju me davati, vore mi ovu na vlakaj. I družite se sa ponašanjem i pobožnim ljudima. Zar ima mjesta da svome u radu kažete, sve mi prostiće, ima vremena. Hasan al-Basri za ovakvog insana kaže da je on ovo. Da on daje duža ovo svome sinu. Zbog čega? Pitali su, ajde da ja vam manju, šta su od halifu? Ima li neko jači, vredniji, opasniji? Govore da se ti Allah uzeti šakom u sabre na nauku. Ima li neko hrabriji na tebe? Kaže, ajde da ja vam manju, manju. Ima. Ko je to, kaže, onaj čovjek? Koji je želio znanja, ja ću na vas, ja ću na vas, sada na vas. To je hrana čovjek, ali kod koga hrana?
Али и Шейтан. Каже, подпитай на Шейтане, Шейтане, Тубай. За него си раба, за него си голова. Ако да Аллах не решава му вазе без радуни, нам не биля понижен. И зато послали скалвали на Амеди до сега. Nakon savjeta svojih koji je dala shadima, obratio se rečima. Budite od onih ljudi koji govore da voda Allah je to šalim u vezemu i zdravimu i budu na tom putu. Kada nekoga voliš, ti si na tom putu da mu pružiš sve, da mu dokažeš sve, da mu kupiš sve, da mu voliš sve. Ako volimo da Allah je to šalim u vezemu i zdravimu, moramo da volimo. Trebamo da govorimo, ako smo vjernici, muslimani, kako da ga jesu, moramo da služimo mjesta i prilike da se ta ljubav nam uzvrati. Allah je zadešanu po mozebe zgradnu, Kur'an i Kerim je dao kao ljubav. U nazivu Mufesira Kur'an i Kerima, riječ Kur'an, odnosno ime Kur'ana, prevode u ovom letom, kakvi letom, da je to sinonim riječi jedna ljubav, jedna ljubav. Sami Kur'an Kerim, kad ga uzmeš u svoje ruke, govora Allah je zadešanom u mozebe zgradnu i nazoveš ga imenom Kur'an Kerim. Knjiga uzvišena i važna knjiga, gdje se kaže ljubav kada je važna za tebe. Odmah pomisliš, ako nisi pomislio, da je to ljubav koji duža tebe Allah je zadešanom u mozebe zgradnu. Zar to nije dana vrsta da mi shvatimo da Allah je zadešanu u zemlju i radnju. I prije nas je služio to, šta to? Kaj je to glava? Kaj je da? Zemlju sam. Allah uvijek svoj govor, zbog čega? Da bi ti dao zemlju. Neko vam priča od nas, kaže, potrošio sam se na ovo. Ma za njega ne vidio mi neće samo čutiti po dinu. Nije to iskola. To Allah je zadešanu u zemlju i radnju. Da li je to Allah je zadešanu? Nema kriski od vjeri, to dobro znamo, ali ima ljubav od vjeri. Habibe je prijunja od njine prosjeha. Imate kaže ljubav od njavuku i imate vjeru kao sajde. I imate vjeru kao sajde, kaže ako sam izdavljavu, kako je kao sajde. Habibe je prijunja, ona sija je prijunja. Imate vjeru kao sajde od njavuku i ljubav od njavuku treba vjeru. Ove dvije riječi mora, ovaj hadis, mora da je to bliže u našim srcima, zbog čega da imamo rahmet, ispravan rahmet, že onda je rješavno u njegu ne radimo u njegovosti. Jeste, ali treba da znamo da nako one. Mnogo ljudi se raju, Allah se rješavno u njegovosti. On je Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivi i sami mesti. Ali mi kao konecijom shvatimo kuranski ajet, gdje Allah se rješavno u kraju. Ja kao gospoda svih svjetova, sa milosti prema onim ljudima koji imaju milosti prema mojim robovima. Znači ja i ti, ako jedan prema drugom imamo milosti, Allah ima prema mene Boga noću. Ako ja i ti, i mi i vi, u ovdje nemamo tu milost, Allah nema prema nama milosti i govori u čega. Zato što je on tebe dao i poslanika sa Allahom, ali i po sebe dao, a rahmet velika ajda nije, da budeš milost svih svjetova. Znači kao poslanika se da vam Ali ibn Sa'd ga je dao, udario i rekao mu, moraš biti milost prema svijetu, prema narodu, pa nato to da ja ću na tebi. Ako tu imamo u srce, imamo teube tebe na suha, ispravne teube, baš Allah je jedna dan, kaže Ibn Kajim Tirmizi, tako mi Allah isto teče da mu. Molim Allah da mi žemo da mu tebi te radimo, da nam oprosti, da nam suprot da pravi put, i budemo puni ljudi koji će biti iskreni Allahom govori i sljedeći ima i sunata Rasulullaha, ali i sallatu wasalam. Ibn Allah, tako u tog kada, da je sada zrubla i